الله أكبر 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 Islamska internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u ila ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد إذا الله pomoć ovo druženje ćemo iskoristiti da ukratko nešto kažemo i podsjetimo se od koristi i fajda koji nam govori 36. i 37. hadis po redu. Ne ovo izbiti po znači 10. Izreka Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko otkloni vjerniku nevolju od dunjalučkih nevolja, Allah će od njega otkloniti nevolju od nevolja sudnjeg dana. Ko lakša onome koji je u teškoći, Allah će njemu olakšati na ovom i budućem svijetu. Ko prekrije mahanu muslimana, Allah će ga prekriti na ovom i budućem svijetu. Allah je na pomoći robu dok je on na pomoći svom bratu. Ko se uputi stazom da na njoj traži znanje, Allah će mu njime olakšati put do dženneta. Neće se skupiti ljudi u jednoj od Allahovih kuća radi učenja Allahove knjige i njena pravanja, a da se na njih ne spusti smiraj i prekrije ih milost i okruže ih meleki. I Allah ih spomene onima koji su kod njega, koga na tom putu uspore njegova djela, neće ga obrzati njegovo porijeklo. Hadis u spomenutoj verziji nalazi se kod imama Muslima rahmetullahi alejhi. Po pitanju ovog hadisa imam Nevevi napominje da je ovo jedan od odabranijih i velikih hadisa
koji je u sebi objedinio mnogo znanja i koristi, pravila i edeba. Mi smo već imali priliku da govorimo o tome da islam daje naglasak i uči svoje sljedbenike i postiče ih na potpomaganje i jačanje međuljudskih odnosa kako bi na taj način islamsko društvo u cjelini bilo jako, stabilno i usko povezano. I mnogo je propisa koji se vežu za ovaj segment društvenog života muslimana. I naćemo često puta na mnoge zabrane od razloga zbog koji su zabranjeni jeste i očuvanje i jačanje međuljudskih odnosa. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Habbu nasi ilallahi anfa'uhu min nafs." Da su Allahu od najdražih ljudi oni koji najviše koriste. Innama yarhamu Allahu min ibadihi ar-ruhama. Allah je milostiv onim svojim robovima koji su sami po sebi milostivi prema drugima. Iz čega vidimo da ovi dokazi daju potporu jednom poznatom pravilu kojeg spominju islamski učenjaci, a koje glasi al-jazaa'u min jinsil 'amal, da je nagrada ili kazna na osnovu djela. Jer uzvišeni Allah voli one koji su najviše korisni ljudima, ili koji ljudima između, znači odabrane skupine ljudi jesu oni koji su korisni ljudima. Jer oni koji koriste ljudima, ljudi ih vole. Koji su dragi ljudima, ljudi ih vole. I to je sigurno jedan od načina zahvale uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Također u navedenoj predaji se spominje da je Allah subhanahu wa ta'ala milostiv prema onima koji su milostivi prema njegovim robovima i tako dalje i tako dalje. Na početku hadisa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ko otkloni vjerniku nevolju od dunjaluških nevolja, Allah će od njega otkloniti nevolju od nevolja sudnjeg dana." Ovdje se u originalnom tekstu spominje men nefese an mu'minin kurbe. Izraz kurbe u arapskom jeziku znači tešku nevolju ili žestoku nevolju u kojoj su, jel, u pitanju neke osnovne životne stvari, kao recimo smještaj, kao, jel, čovjekovi prihodi od kojih preživljava i živi i tako dalje. Znači kada su u pitanju izrazito teške situacije kroz koje čovjek može da živi. I to je poznato da sama iskušenja ili same tegobe nisu na istom stepenu. I znamo da u suri fikhu, u temeljnim stvarima islamskih nauka, uopšteno islamski učenjaci dijele naredbe ili zabrane ili osnovne propise islama na, jel, darurijat, hađat i tahsinija. Darurijat je poznato, darure, one teške stvari, one neophodne stvari, kao što je očuvanje života, kao što je očuvanje časti, kao, jel, onih ciljevi islama. Hađat, to su one potrebe nižeg stepena, jel, od kojih ne zavisi često puta čovjekov život ili njegovo zdravlje i tako dalje, nego predstavljaju tegobu. I tahsinija, to su one stvari koje, jel, upotpunjavaju i zaokružuju, odnosno oni, jel, dodatne i finese uljepšavanja nečega. I te tri kategorije, na osnovu njih se i gradi fetva, jel, po pitanju određenih situacija i tako dalje i tako dalje. Također i ovdje u samom hadisu spominje se
kurbe, odnosno teža situacija u kojoj čovjek ili koji vjernik može biti. Međutim, vidit ćemo, za razliku od onoga što se kasnije napominje u hadisu, da ovdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko znači otkloni tu nevolju, težu nevolju mu'minu na dunjaluku, Allah će njemu otkloniti nevolju na sudnjem danu. Nevolju na sudnjem danu, odnosno na ahiretu. Ovdje se ne napominje na dunjaluku da će mu pomoći i na ahiretu, nego samo na ahiretu. Za razliku je od drugih situacija koje su kasnije spominje u hadisu, o kojima ćemo govoriti. Kažu islamski učenjaci, mudrost toga leži u tome što tegobe ili izrazito teške situacije u toku dunjaličkog života nema svako. Ne doživljava svako, jel? Čovjek ima iskušenja, međutim, iskušenja ljudi nisu ista. Nekada neko češće puta zapada u izrazito teške situacije, dok neko možda rijetko kad to doživi. Dok dunjalučke, odnosno ahiretske tegobe, tegobe sudnjeg dana, tegobe polaganja računa na sudnjem danu, kaburski azab ili kabursku fitnu, iskušenje, uglavnom svi ljudi će biti iskušani i osjetiti koliko to. Znači, iz toga su izuzete možda jedne manje skupine ljudi. Same tegobe sudnjeg dana, često puta smo o tome slušali i dosta toga nam je poznato. Dan koji će, kako se spominje, trajati 50.000 godina. Dan kada će sunce biti spušteno na milju ili dvije iznad ljudskih glava, kada će ljudi biti, jel, malte ne potapani u znoj shodno svojim djelima. Neko će biti, jel, do članaka u svom znoju, neko do pojasa, neko će se malte ne gušiti u svom znoju shodno i zavisno njegovim zaslugama i djelima koje je donio sa sobom pred uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Sudnji dan, i kada se spominje govori o sudnjem danu, dovoljno govori podatak da će tegobe sudnjeg dana biti toliko teške da će čak i oni kojima je jasno da ih nakon toga čeka džehennem i džehennemski azab i džehennemska vatra, moliti Allaha da prođe sudnji dan. Koliko će biti tegobe tog dana i koliko će ljudi osjetiti tegobe, da će čak i oni kojima je svjesno da nakon što se završi sudnji dan, da ih čeka džehennem, moliti Allaha da se jednom završi i da budu već osuđeni, da im bude presuđeno da uđu u džehennem. Naravno, kada se govori o sudnjem danu i njegovim tegobama, uzvišen je Allah i svoje milosti prema određenim skupinama svojih robova, bit će i oni koji će, znači, biti sačuvani ti iskušenja i tegoba sudnjih dana. I poznato nam je da se spominju čak u nekim predajama hladovi na sudnjem danu, kao hlad arša, gdje se spominje 7 skupina onih koji će Allah staviti u hlad, u svoj hlad, kada ne bude drugog hlada. Potom spominje se u predaji da će, jel, posjeti hlad sadake oni koji budu dijeli svoj metak i tako dalje. I to će biti jedan, znači, od vidova olakšanja tegobe sudnjeg dana. I sigurno, ako kažemo da koliko god čovjek pomogao bratu muslimanu i olakšao mu njegovu nevolju i njegovu teškoću, sigurno teškoće sudnjeg dana će biti veće. Što znači da opet ono što ga očekuje kao naknada za njegovo djelo jeste više nego što je on učinio. Iz čega se vidi Allahov rahmet. Jer puno je više i puno vrijednije da budemo spašeni tegoba sudnjeg dana i ahiretskih iskušenja nego je onih tegoba dunjaluški. Jer čovjek na dunjaluku, koliko god bio
iskušan i koliko god prolazi kroz iskušenja, ona imaju svoj kraj i ona imaju svoju mjeru. I ono što najviše čovjek na dunjaluku može izgubiti jeste život. Ono što čovjek može najviše žrtvovati jeste život. Ne govorimo sad šta je vrijednije, sigurno iman je vrijedniji za mu'mina od njegovog života. Jer ako izgubi život, može opet uspjeti. Dokaz šehadet na Allahovom putu ili svako onaj ko umre radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok je gubljenje imana vječna propast. Međutim, kažem, od nekih jel stvari koje čovjek posjeduje kod sebe, gledajući jel sa neke materijalne strane, čovjek koliko god da materijalno bio iskušan ili fizički, maksimum što može izgubiti jeste svoj lični život. Stoga sigurno je veći Allahov rahmet da nas Allah spasi ahiretskih azaba i dunjaločkih, odnosno iskušenja sudnjeg dana. Zato često puta mi slušamo o ljudima koji je Allah iskuša na samrti. A to je jedno sigurno od većih iskušenja koje se utječemo Allahu da nam olakša posljednje trenutke na dunjaluku. I sam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napominjao inna lil mauti lasakarat, da smrt ima svoje tegobe. Čujemo komentare, kažu da lijepa smrt da se prekine patnja. Lijepa smrt da se prekine patnja. Pitanje je da li smrt svakom prekida patnja. Možda nekom uveća. Možda nekom će patnja biti uvećana. Možda neće biti prekinuta. Možda ono što ga čeka posle smrti je puno teže. Dovoljno je da se čovjek sjeti kaburskog azaba kojeg će biti sačuvana samo jedna manja grupa umeta kojeg će osjetiti mu'min. I kaburski stisak u kojeg Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da će se čak ljudska rebra izmiješati sa lijeve i desne strane. Pa ispit u kaburu. Pa će čovjeku biti pokazano njegovo mjesto u džennetu, u džehennemu. I sve ono što je propratno do sudnjeg dana. I da će stanovnici dženneta, njihov kabur biti bašta, džennetskih bašti. A kabur onih nevjernika i onih koji zaslužuju džehennemsku vatru će biti vatra od džehennemskih vatri i patnja. Sužen, tegoba. Što znači da smrt ne znači rahat. Čovjek se treba više brinuti šta će svega čega poslije smrti. Da li uistinu će smrt prekinuti njegove tegobe? Da li će smrt uistinu donijeti olakšanje? Smrt je da zaustavlja, što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uživanje, hadimul lezzat, kako ga je nazvao, kako je nazvao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je ona koja uništava i zaustavlja dunjaluški slast. Jes, ali da li te gobe, to Allah najbolje zna. Dalje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko olakša onome koji je u teškoći, Allah će njemu olakšati na ovom i budućem svijetu. Ovdje, u ovom primjeru, imamo ono o čemu smo malo prije govorili. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko olakša u teškoći, Allah će njemu olakšati, znači i na dunjaluku i na sudnjem danu, za razliku od prvog primjera gdje se spominje samo olakšanje na sudnjem danu. Islamski učenjaci, kada govore o olakšanju, najčešće navode primjer dužnika i dugova. Jer kažu da je to jedna situacija od koje je spašen manji dio ljudi. Odnosno,
dugovima i dugovanjima je iskušan veliki dio ljudi. I pogotovo mi smo danas svjedoci da je maltene teško zasnovati i ostvariti nešto u životu bez dugovanja, bez neki otplaćen neki otplata, jel, na malo duži rok odgođenih plaćanja i tako dalje. I često puta, jel, čovjek u svemu tome dođe nekada u situaciju da bude iskušan time da nije u stanju da na vrijeme ili da u potpunosti namiri i isplati onu traženu svotu, što je sigurno jedan od teških, jel, situacija za vjernika, jer vjernik ne želi da bude od onih kojima se pripisuje nepovjerenje, nepridržavanje, jel, obećanog i tako dalje i tako dalje. I sami znamo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme napustio ovaj dunjaluk, a njegov štit je bio u zalogu kod Židova za hranu koju je uzeo od njega. I prenosi se od čak nekih islamskih učenjaka koji su napustili dunjaluk, a na njihovom teretu su bili dugovi. Poput imama Šafije rahmetullahi alej i drugi koji su, jel, bili iskušani tim musibetom i čak nisu uspjeli da se toga riješe prije nego što napuste dunjalu. O tome nam Kur'an govori u 280. ajetu sure Al-Bekare: a ako je u nevolji, onda pričekajte dok bude imao. Znači, govori o dužniku, onome ko duguje, pa ne bude u stanju da isplati na vrijeme dogovoreno. Kur'an savjetuje da pričekamo, jel, dok ne bude imao i smogao snage. Međutim, ovo ne znači poigravanje sa emanetom, da čovjek olako shvati, pa mora mene neko čekati, ili ne moram se, ne. Jer kažu islamski učenjaci, Allahovi hakovi su zasnovani na rahmet, na opraštanje, jer Allah je spreman da oprosti bilo koji grijeh koji čovjek učini, ako se iskreno pokaji. Međutim, odnosi među ljudima su zasnovani na ono, jel, na nenarušavanju hakova ili na nekom grubom odnosu. Niko ne da ili niko ne voli da se njegov hak ezijeti, da se narušava, da mu se uzima ono što je njegovo ili da mu se ne daje ono što zaslužuje i tako dalje. Međutim, čovjek može često puta biti u situaciji da uistinu sa uloženim maksimalnim trudom nije bio u stanju da ispoštuje dogovoreno. Zato Kur'an savjetuje mu'mine da se nauče, jel, pod pomaganju i opraštanju i da budu u stanju da odgode i sačekaju onoga koji je u nevolji. Stoga se prenosi predaja od Aiše radijallahu anha, o kojoj su neki islamski učenjaci rekli: ništa me nije, jel, postaklo ili dalo mi snage da se zadužim kao predaja, jel, Aiše, koja je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko posudi ili uzme dug s iskrenom namjerom da ga vrati, Allah subhanahu wa ta'ala će mu olakšati da on vrati taj svoj dug. Znači, to je bio postrek nekima da su išli, znači, i na jedan način u teškim trenucima pribjegavali zaduživanju. Imam Buhari rahmetullahi alejhi prenosi predaju u kojoj se spominje slučaj trgovca kome je dosta ljudi dugovalo, odnosno koji je imao običaj da posuđuje ljudima novca ili hrane ili nečeg drugog, pa kada bi bio obaviješten da neko ne može da ispuni onaj emanet koji mu je dat, jel, on bi govorio svojim slugama: izbrišite ga, znači pustite ga, ne mora ni vraćati, jada i Allah subhanahu wa ta'ala meni oprosti, odnosno jada mi oprosti ili izbriši neke moje grijehe. I prenosi se da je uistinu kada je napustio dunjaluk, da mu je uzvišeni Allah oprostio zbog njegovog opraštanja svojim dužnicima. Imam Muslim rahmetullahi alejhi prenosi
predaju u kojoj Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ko želi da ga Allah spasi nevolji na sudnjem danu, neka otpiše dug zaduženom ili neka ga umjesto njega isplati. Po pitanju jel potpomaganje i olakšavanja u vraćanju dugova postoje dva stepena. Prvi je jest da onaj kome nekom neko duguje, a nije u stanju da mu vrati, da mu odgodi i da mu još vremena. Ili drugi stepen koji je veći, da mu oprosti dio toga ili u potpunosti ako je u stanju. A prenosi se da onaj ko odgodi ono što mu je dugovano, da mu se za svaki dan koji je odgodio piše sadaka. Da mu se za svaki dan koji je odgodio, znači dao još jedan rok, još produžio onome ko nije u stanju bio da mu nadomiri, da mu se svaki dan piše sadaka. Ovo je u osnovi onako kako često puta govorimo, da je Islam puno potencira i uči svoje sljedbenike Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nastoje da svoje odnose grade na dobročinstvu, potpomaganju, kako bi ummet bio što jači i sam život ljudi je jednostavniji. Što je više dobročinstva, život je ljepši i lakši. Mi vidimo danas, ljudi su želeli da prebjegnu iz te neke ljubavi prema vlasti, materijalizmu i tako dalje. Prešli su jednu dugu krajnost, jel, zaštiti onog svog i rušenju svega onog što je moralno na tom putu, samo gledajući, znači, materijalne vrijednosti, misleći da će time sebi obezbijediti bolji život. Međutim, vidimo da je život iz dana u dan zasnovan na takvim ostavljanjem sve teži, sve više nepovjerenja, sve više bojazni, sve više bolesti i sve više nezadovoljstva. Dok ako pogledamo život zasnovan na dobročinstvu, pa makar bio i siromašan, makar bila zajednica i siromašna, puno je ljepši i lakši. Kod nas često puta čujemo priče, kako kažu, kako su ljudi prije 20, 30, 50 godina nisu ništa u kući imali, niti su imali namještaja nekog posebnog, ni trosjede, ni dvosjede, ni televiziju, ni perzijance, niti su imali cepter posuđe, niti su imali Mercedese, ni golfove, ništa. Živjeli su nekak rahatniji, bili gostoprimiviji, bili otvoreniji duše, zato što je bilo više vjere, bilo više dobročinstva. Zar se moglo prije desiti u to vrijeme da prođe musafira, da ostane gladan? Ili da uđe neko u kuću, a da ne pojede i ne popije nešto? To je bila sramota. Danas može kroz jedno mjesto proći 1000 musafira i da umru od gladi, da niko ne primijeti. Da niko ne pita. Prije, znači, u to vrijeme, sramota za gazdu i čitavo mjesto bi bilo da neko gladan ode iz tog mjesta. Znači, ljudi nisu se vezali na tim osnovama. Dok danas, pored toga što iz dana u dan ljudi sve više imaju. Znači, čovjek juče ili prije godinu dana, običan insan za godinu dana vidi obogatio se, ima dosta toga, ali više nezadovoljan. Umjesto da bude zadovoljan, on više nezadovoljan nego što je bio prije godinu dana kad je manje imao kod sebe. Znači, problem je u tome, dok život zasnovan, kažem, na dobročinstvu, ono koji Islam nudi i koji traži od svojih sljedbenika, puno ljepši, puno jednostavniji, rahatniji, čovjek osjeća da ima kome da se požali, ima od koga očekiva da mu pomogne, a makar i ne bilo toliko materije, toliko tih dunjalučkih užita koje čovjek ima. I danas vidimo
Zato kaže imam Ibn Kajim rahmetullah. Kaže da vladari znaju kakav mi rahatluk imamo u prsima, mi vjernici. Sabljama bi nam otimali. Sabljama bi mi otimali taj rahatluk od nas. Znači na silu. Oni misle da su u rahatluku, a u stvari nisu. Jesu više u problemima nego u rahatluku. Dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko prekrije mahanu muslimana, Allah će ga prekriti na ovom budućem svijetu. Prenosi se izreka od Selefa Saliha, ispravnih prethodnika, da kažu da su zapamtili ljude koji su bili bez mahana, znači u suštini nisu imali puno mahana, bili su dobri, dobronamjerni ljudi, pa su počeli govoriti i interesovati se o tuđi mahana, pa kaže Allah je dao da se i njihove mahane pokažu i da im počnu ljudi o njima pričati. A kaže, upamtili si ili doživjeli smo ljude koji su imali mahana, nedostataka, ali su se kanili govora o tuđim nedostacima i tuđim mahanama, pa su i njihove mahane i nedostaci zaboravljeni. Pa su i njihove mahane i nedostaci zaboravljeni. Znači Allah je učinio da ljudi zaborave i njihove mahane. I to je u suštini, subhanallah, Allahov hikmet među ljudima. Kad vidimo insana koji je sam po sebi lijepog ponašanja, koji poštuje ljude i koji cijeni ljude, cijeni njihovo dobročinstvo, vidimo da u većini slučaja ljudi isto tako se prema njemu odnosi. Ljudi o njemu govore dobro, poštuju ga, cijene ga, ne vrijeđaju ga, ne diraju ga, u većini slučajeva. Što znači da u suštini, opet kažem, vraćamo se na pravilo džezaom i džusilam, da se jel nagrada i kazna na osnovu onog što čovjek i zasluži. I kažemo i ovdje, onaj ko se interesuje drugim privatnostima i drugim nedostacima, Allah učini da i njega ljudi počnu, jel, o njemu se interesovati i iznositi njegove nedostace. Po pitanju prekrivanja maha nedostataka, ovaj hadis govori u osnovi da je mu'min, da se mu'min treba toga držati. Naročito u situaciji kada je u pitanju osoba koja je u vanjštini, znači dobar insan, vjernik, drži se propisa islama, ali normalno, svako je sklon griješenju. Znači, pred takve osobe njihove nedostatke treba sakrivati, ne treba o njima govoriti. Ako je u pitanju osoba koja je u osnovi poznata po zlu, znači poznat čovjek i ne stidi se toga i ne krije, takav, znači, takvog ne treba, znači, ne odnosi se na njega da ga čovjek sakriva, nego čak ako dođe u situaciju da treba da pojasni i upozori ljude na takvu osobu, treba da upozori. Da je poznat po nekakvom zlu i da je to i uopšteno da je to čovjek takav koji to i ne krije. Pogotovo ovdje, kažem, što je često puta, jel, pogriješimo. Po pitanju svakog, jel, nas pojedinačno o svojim mahanama ili svoje mahane čovjek ne treba iznositi. Znači, one manjkavosti koje imamo kod sebe, ne treba da ih iznosimo. Mi često puta čujemo, jel, neko dođe i kaže, joj, jutro nisam klanio sabah. Sakri, subhanallah, Allah je sakriti. Nemoj iznositi ljudima. Jer će se desiti na sudnjem danu, kako prenosi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će dolaziti ljudi koji su na dunjaluku činili grije u tajnosti sakriveno. Desilo se nekad, jel, da mu se omakne i da učini grije. Pa kaže, Allah je sakrio. I Allah će mu reći, sakrio sam ti ga na dunjaluku, nije ga niko saznao. Danas ti ga oprašta. Je, u drugom rivajetu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem napominje, kaže, mom umetu će biti oprošteno ila, kaže, al muđahirun. Oni koji iznose javno svoje grije. Znači, ne samo da im čini, nego otvoreno se, što kaže danas, hvali se time, iznosi ko je on, ja sam uradio to i to, juče sam to i to, juče sam se, jel, napio, juče sam uradio to i to. Znači, iznosi javno te grije. Bojati se da ako čovjek mu bude navika da o sebi govori tako, da ne uđe u ovu skupinu. A da kažemo sad da čovjek želi time sebe poniziti, ne. Na taj način se ne čini teba da ti iznosiš.
Nego zna se kako se istinska teuba čini, da se pokaješ Allahu i da ostaviš taj grijeh. Nije teuba da ti ljudima iznosiš grijeh. Nije teuba da ti ljudima, ti možeš svoj grijeh iznijeti na radiju, televiziju i obznaniti svim ljudima. Ali ako se ne pokaješ prema Allahu, nema nikakve koriste. Nema nikakve koriste. Ono što se od nas traži, traži se da se pokajemo prema Allahu, ne traži se veznici nije. Kao što se nekad skrušenost u namazu shvata što više pokupljen kad klanjaš, to je najviše skrušen, jel? Što se više zgrbiš u namazu, ovaj maša najbolje skrušen. Skrušenost nije u grbljenju i savijanju. Skrušenost je u srcu. Skrušenost je, jel, u razmišljanju, u pokretima, mirnim pokretima, da misliš na Allaha, da osjećaš da stojiš pred Allahom. Neskrušenost, to ćeš više biti, jel, ispružen ili ispravljen, ili ovako, ili onako. Kur'an napominje u suri An-Nur, znači za one koji vole da šire mahane mu'mina i mu'minki, kaže, oni koji vole da se o vjernicima šire bestidne glasine, čeka teška kazna i na ovom i na onom svijetu. Potom, dalje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, Allah je na pomoći robu dok je on od pomoći svom bratu. Allah je na pomoći robu dok je on na pomoći svom bratu. Mnogo je primjera selefu saliha koji su praktikovali i čak i pozicije i funkcije nisu sprečavali da pomažu muslimanima. Kod Arapa je bio adet da je od stoku muzu muškarci, a ne žene, kao što je danas kod nas. I kaže Ebu Bekr, radijallahu anhu, je to radio za svoju porodicu, čak i za neke svoje komšije. Pa kada je postao halifa, ljudi su govorili, gotovo, jel, Ebu Bekr sad halifa, neće on, gotovo, ne može sad očekivati da nam Ebu Bekr dolazi, da nam, jel, muze stoku. Međutim, kažu da Ebu Bekr nakon što je postao halifa opet nastavio dolaziti i obavljati tu dužnost. Čak za svoju porodicu i za svoje komši. Nastavio da muze stoku svojih komši. Omer radijallahu anhu kaže, njegov emanet ili adet koji je stavio sebi jeste da je imao običaj da vodi i brigu i služi jednu slijepu i nepokretnu staricu i da vodi i brigu i donosi vodu udovicama koje su bile u njegovom komšilu, s obzirom da su, jel, da nisu imale glavu porodice koja će voditi brigu o njima, on je uzeo taj emanet da im bude na usluzi, da im pomogne u nekim njihovim kućnim poslovima. Mudžahid, jedan od poznatih mufesira, kaže da bi imao običaj da namjerno kreni na put sa Abdullahom ibn Omerom samo da bi mu bio sluga. Iz počasti prema Abdullahu, njegovoj bogobojazni, njegovom znanju, bilo je počast da čovjek bude sluga takvom insanu, da mu služi. I kaže mu Džahed, ja bi maksimum krenuo na put sa njim sam radi toga. I kaže, bilo bi obrnuto. Ja pošao da njega služi, on nije dao. On čitao vrijeme mene služi. Znači, tako je bio običaj selefu saliha, onako kako kaže Kur'an, o ta'avanu al birri wa taqwa, wala ta'avanu al ismi wal udwan. I potpomažite se na dobro i na bogobojaznosti. Ja. Također islamski učenjaci kažu od pomaganja drugom ulazi jest da čovjek se zagovara nekad, jel? Da on pokušava pomoć, pružiti uslugu, jel? Što kažu šefat, jel? Šefat na dunjaluku, onim stvarima koji su dozvoljene, jel? Zagovaranje čovjeka za čovjeka, da pomognemo nekome da nađe sebi posao, da pomognemo nekome da se upiše u školu, da pomognemo nekome, jel, da nešto sredi, pogotovo danas, jel, papirologija, mnoge stvari, često puta ljudi imaju obaveze, jel, hajde, dobro je pomoć mu'minu, jest da mu pomognemo da nešto, znači, uradi ono što mu je potrebno. U osnovi, ovo što kažem, vidimo Kur'an i Sunnet kako nas uči. Čovjek se treba na taj način ili na tome izgrađivati, da tijela naša budu radi Allaha. Ako nekome pomognemo, pomognemo radi Allaha. I vidite, često puta čovjek nije na gubitku nikad. Pazi, Allah je na pomoći onome koji je na pomoći muslimanu, koji je na pomoći svom bratu. Kažu islamski učenjaci, da je samo ovo nagrada, da je samo Allah nagradio ovim
što je rekao Allah će biti na pomoći onom, dovoljno je. Ne treba sad, jel, svako dobro djelo 10 dobrih djela, do 700. Pa dova za brata muslimana, jel, prima se i mele govori amin. Pa mnoge nagrade koje se obećavaju, jel, na pomoć onom ko vodi brigu o porodici, jel, onih koji su izašli na Allahom putu, broji se od muđahida i tako dalje. Pa ako pomogne ovom ko, nagrade, kažu islamski učenjaci da je samo ovaj adik dovoljan, ne treba. Pazi, Allah na pomoći onome koji nam pomoći brat. Šta treba više? Kao što su izlazi učenjaci rekli, dovoljno je strpljivima, što je Allah rekao, inna Allah na sabiri, da je Allah sa strpljivima. Ne treba veća nagrada. Ne, dovoljno samo da je saznanje da je Allah s tobom, kad si strpljiv i kad saburaš u nevoljama, dovoljno. Dovoljno počasti, ne treba više. Tako i ovdje kažu, dovoljno je nagrade, dovoljno počast da kaže Allah je na pomoći onome koji je na pomoći svom bratu muslimanu. A da li može čovjek, jel, postati na cjedilu onome kome Allah pomaže? I može izgubiti na stvari svoj posao. To je stvar, jel, samo ljudske slabosti imane. Dalje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko se uputi stazom da na njoj traži znanje, Allah će mu olakšati put do dženneta. Ovdje se govori fadilet učenja i traženja znanja o vjeri. Znanja o vjeri. To traženje znanja ili slijedjenja puta znanja, islamski učenjaci kažu na dva načina. Jedan je, jel, da se fizički, odnosno bukvalno putuje do uleme, traži znanje od njih, sjedi pred njima, slušaju njihova, jel, predavanja, uči od njih, pitamo i tako dalje. I na drugom stepenu, jel, ili drugi slučaj jest ponavljanje tog znanja, pamćenje, čuvanje, iščitavanje i tako dalje i tako dalje. I vidimo, jel, kao što se ovdje napominje i drugim predajama, da je to jedan od kraćih puteva ka džennetu. I kažu islamski učenjaci, jedan od načina proširivanja i sticanja znanja i bereketa u znanju jeste da čovjek radi po onome što zna. Čuvanje znanja biva čuvanjem ulemi. Jel, kao što se napominje da će Allah uzdignuti znanje, uzdignuti Kur'an. Pa su pitali kako, jel, kaže sa smrću ulemi. I knjige bez ulemi i bez učenjaka su, što kaže, mrtvo slovo na papiru, pod jedan. Pod dva, sklone iskrivljivanju. Što je slučaj bio kod kršćana. Kad je otišla ulema, kad su otišli istinski alimi vjere, koja je objavljena Isau, šta se desilo? Došli su džahil, došli su neznalice, pa su prekrižili, dodali, oduzeli, ispravili, promijenili. I šta se kasnije desilo? Od vjere ispod čitav cirkus. Od prave vjere koja je bila objavljena, nebeska vjera, došlo do maltene jedne vrste cirkusa. Iz čega se govori i vidi da mi moramo se učiti na jedan edeb i način poštovanja i uvažavanja ulemi. Jer to su, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zvijezde pomoću kojih se čovjek orijentiše, upućuje. I mi ne bi bili u mogućnosti u potpunosti da razumimo Kur'an i Sunnet bez njih. Oni kojima je Allah subhanahu wa ta'ala otvorio vidike. Istoga ne kažemo što želimo da slijedimo nekog pojedinca, nego zato kažemo, rekao je taj po pitanju tog i tog ajeta i tog i tog hadisa, ali izvadio pouku, zato što su to ljudi kojima je Allah subhanahu wa ta'ala otvorio polje vidika. Stoga znajte da je narušavanje edeba i omalovažavanje učenih ljudi, ono što danas često puta nailazimo na izreke, fetvaši ne znaju, nemaju pojma, šta oni znaju, beduini, ovako onako. To su ljudi koji Allah počastio većim znanjem o vjeri nego mene i tebe. Oni kojima je Allah otvorio polja razumijevanja Kur'ana i Sunneta. U najmanju ruku može se desiti da kažemo da se možda shodno našim situacijama ne slažemo ili ne možemo složiti s nekim stavovima, ali to ne znači da su to fetvaši, jer kad kažeš fetvaši stekneš utisak da su to kuni manijaci po ulici, oni bezveze ljudi koji ne razmišljaju što radi.
ipak to je ulema prema kojoj mi moramo iskazati poštovanje, koji nam olakšava i da razumimo vjeru. U najmanju ruku eder prema onom znanju njihovom, ako se ne možemo složiti, može se desiti da jel, njihove fetve u njihovim područjima, da znaju kako mi živimo, možda bi se razlikovali. Možda bi nam rekli drugo rješenje. Ali ne možemo ni očekivati od jednog čovjeka da u potpunosti zna stanje čitavog dunjaluka. To je nerealno. Da očekujemo od čovjeka da zna svako. Sad da nas pitaju, da u procentualno navedemo u zemljama Balkana ili našeg dijela Evrope, u kojoj zemlji gdje ima koliko muslimana, koliko nas zna. Samo procentualno, da kažemo, otprilike od toliko ima u Bosni, ima u Albaniji, ima u Makedoniji, ima u Hrvatskoj, ima u Sloveniji, ima u Italiji, ima šta ja znam, gore u susjednim zemljama, Austrija, i koliko ima procentualno, koliko od svog stanovništva, koliko nas zna. Mi tražimo od jednog čovjeka koji živi 1000 km od nas da zna kakvi smo mi ovdje, koliko nas ima, kako živimo, šta jedemo, šta oblačimo, šta radimo i tako dalje i tako dalje. Znači, određene situacije, ali u svemu tome je bitno naš odnos i naše poštovanje prema učenim ljudima. Također, česta pojava, jest prelijetanje, jel, i da mi sami sebi tako olako dajemo fetve, tako olako govorimo o islamu, kao da je to, jel, stvar koju može svako na kiosku da kupi. A pazite šta je Abu Bekr kaže. Koja će me, kaže, zemlja držati? A koja nebesa pokrivati? Ako kažem po Allahovoj knjizi ono što ne znam. Ako kažem po Allahovoj knjizi ono što ne znam. Ebu Bekr, u čije znanje i bogobojaznost ne treba sumnjati. Onaj za koga je poslanik sa selom naredio da se njegov sunet, njegova praksa praktikuje i uzima. Kaže, koja će me zemlja nositi? Znači, kako da me zemlja nosi, kako da nebesa između mene stoji, da me pokrivaju, a ja govorim o Allahovoj knjizi ono što ne znam, odnosno Allahovoj vjeri. A mi danas često puta, nije se ni pitanje pojasno, mesela mašala, stotinu mustika, odmah da nosi, svi znaju rješenje, svi znaju propis, svi znaju šta treba uraditi, svi znaju reći je li neko pogriješio ili neko nije pogriješio, šta je treba uraditi, šta nije treba uraditi. To je Allahova vjera. Allahova vjera, propis, kad nešto kažeš to je vjera, drži se, to nije obična stvar, to nije jel mišljenje mehančara, treba odvrnuti prvo ovaj šaraf po onaj drugi. To je vjera, zbog koje su ljudi stvoreni, zbog koje žive, zbog čega će odgovarati, zbog čega umiru. Na kraju hadisa Allah poslanik sallam kaže o fadilatima učenja Kur'ana, neće se skupiti ljudi u jednoj od Allahovih kuća radi učenja Allahove knjige i njena podučavanja da se na njih ne spusti smira i prekije i milost. Hadis gdje kaže poslanik sallam da je za svako slovo 10 nagrada, odnosno svaka dobro djelo je 10 dobrih nagrada. Pa zato kaže poslanik sallam Elif Lam Mim je 30 dobrih djela. Ovo je hadis, odgovor na šubuhate oni koji pravdaju svoje zajedničke zikrove i vikaju na zikrovima, jel, hadisima gdje kaže da Allah ima meleke koji pošalje, pa oni traži ljude koji zikri, pa jel, pa nađu ih, pa kažu, pa Allah pita šta ste našli, našao sam, jel, našli smo tvoje robove, kako te spominju, veličaju, jel, vi ste se, pa Allah kaže, vi ste svjedoci da se im oprostio. Ovdje tu tim hadisima nema dokaza za zikrove koji se čini zajednički. Niko. Evo dokaza. Halka Kur'ana, učenje Kur'ana, zar to nije zikr? Zar des nije zikr? Zar učenje Allahove vjere nije zikr? Sve tu su, znači, uopštene stvari, gdje se ljudi okupe radi učenja i izučavanja Allahove knjige, Allahove vjere. Tu je zikr veličanje i spominjanje Allah. I to je jedan od boljih. Zato kažu islamski učenjaci, jedan od odabranijih ibadeta je učenje Kur'ana. Od odabranijih ibadeta učenje Kur'ana. Jer kažu, jedan od boljih načina ili većih vredniji način približavanja Allaha jeste da se približavaš njegovim govorom, uči njegove govora. Učiš ono što su Allahove riječi. Zato je ovdje fadilet tih ljudi spomenu 4 stvari. Prvo kaže, spušta se na njih smirenost.
Potom prekrije ih Allahova milost. Potom kaže okruže ih meleki i Allah ih spomene u društvu oni koji su kod njega, odnosno društvu meleka odabranije društvu nego što su što oni spominju njega subhanahu wa ta'ala. Kažu islamski učenjaci sad, da li nagrada jel oni koji uče, ovdje se spominje i nagrada veže za Allahove kuće, mesdžide i džamije, jel, nagrada van njih radi okupljanja i izučavanja Allahove knjige i Kur'ana, nije ista kada se spominje u hadisu, ali sigurno postoji i tu jedan dio nagrade, kao što je nagrada za džemat u mesdžidu 27 namaza, van mesdžida nije, ali sigurno je vredniji i bolji nego namaz pojedinačno. I na kraju kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koga na tom putu uspore njegova djela, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Znači, koga djela njegova uspore na ovom putu hajra i svega ovog što je spomenuto, porijeklo ga neće pomoći. Odnosno, kako kaže Kur'an, فَإِذَا نُفِحَ فِي سُورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ, kada se pune u rog, gotovo, tad rodbinske veze i sve nema više, što kaže, ima običaj narod da kaže štela i šta ja znam, neko nekom, jel, on sin ovog, brat onog, zet onog i gotovo, sve se to fino urihta i pozicija i posao i položaj i sve, znači drugačije se gleda. Na sudnjem danu nema toga. Također, islamski učenjaci kažu, svetost zemlje ne čini čovjeka svetim, nego njegova djela ga čine svetim i velikim. Odnosno, njegovo vjerovanje u Allah, što znači, da nekada čovjek na ovim i daljim prostorima, ne ni na dnu Afrike u džungli, može biti Allahu draži i bliži nego onaj koji je kilometar od Kjabe. Jer ništa Kjaba njemu neće pomoći. Ako on ne bude od onih koji vjeruju Allaha sudnji dan i rade dobra djela. Zato u suri As kaže, illa ladina amanu, wa amilu salihati, wa tawasu bil haqe, wa tawasu. Ima li da spominje ko bude živio negdje, ko bude rođak tog i tog? Nigdje. Nego oni koji vjeruju, dobra djela čine, koji oporučuju, jel istinu, koji oporučuju jednim drugima crpljenje. Također i ovdje kaže poslanik selem, koga uspore njegova djela, neće ga oprzati njegov porijeklo, neće mu ništa pomoći njegov porijeklo, kakvi mu koristi. Da je iz porodice Allahu poslanika sam, ako je nevjernik, zna se šta je. Ako je iko bio preći da mu se Allah smiluje i da ga spasi i uvede u džennet, to je bio Ebu Talib. Koji je čitao svoj život, odnosno, jel, poslanstva poslanika sallam i kad je došao u njegovo jel, okrilje i kad je vodio brigu o njemu, uložio svoj imetak, štitio ga čitav život. Jedan mu je Allah olakšao kaznu, ali opet je ostao uvatri. Zatim roditelji Allahov poslanika sallam. Ono što čovjeka čini vrijednim, zato nemojte nekad misliti. Svi mi želimo da budemo blizu harema, da budemo blizu Mekke, da budemo blizu poslanikove džamije, da budemo blizu tih svetih mjesta, da on njima obavljamo namaz. Ali to ne znači da nemamo šansu i ovdje da postignemo puno. Da podignemo svoj stepen. Možda rad za islam i sabor u očuvanju i strpljenju za islam. Možda je ovdje veći nego, jer mnogi se čude, postavljaju pitanje, što se vraćaš od ovdje? Što si došao? Šta je ovdje u Bosni? Što nisi ostao živca u Bosni? I ne znam tamo. Što nisu još, sve što ovdje sad patice, vuce, jel, niti je stanje materijalno kako treba, niti je lako biti muslima, niti ovdje. Jes, možda je život tamo, meni, za meni, moju porucu možda lakši bio, po očuvanju vjeri. Ali front i sabur i rad za islam koji se nudi ovdje je puno veći. Odnosno, puno veća mogućnost da zaradiš dobra djela. Ti kad i badetiš, odeš u harem i klanjaš, ti si klanjao za sebe. Znači, ono dobro djelo ostalo tebi. Muslimani nikakve koriste. Ali ovdje kad učiniš jedan hajr, preneseš jedan ajd, preneseš jedan hadis, podučiš nekog učenju Kur'ana, sve dok on uči i sve dok on druge podučava, tebi idu dobra djela. Da, to nije veća mogućnost da zaradi dobra djela. Pa potom sabur na iskušenjima očuvanju vjeri. Pa borba za prenošenje islama. Da, tu nisu sve vrata otvorena da čovjek postigne mogućnost. Hidžab jedne žene je ovdje i hidžab je to uopšte poznato, nije na istom stepenu, odnosno sabor na tome nije na istom stepenu. Ovdje gdje je 90 i nešto posto otkriveni da bude žena, ja nije isto. Ali kažem, ne treba nam to, šeitan nam predstavi pa kaže gotovo i mi smo daleko hiljade kilometara od Kjabe i gotovo od nas, što kaže naš Arnaz Ubila, jel,
Allah ne gleda na nas tako. Možda subhanallah Allah se više prije smiluje nama nego mnogim tamo. Ali to zavisi od našeg djela, našeg rada. Zavisi od naših djela. To ne treba znači da treba sad ostaviti djela. To baš treba da dadne morala, da se više trudimo. I da budemo i što više našeg utrošenog truda na polju širenja islama. Sad je prilika ko će više zaraditi dobrih djela. Sad je prilika, možda neće biti nekad. Jo, sad je možda sa malo znanja prilika da puno uradimo hajer. Možda će za 10 godina doći vrijeme alima i uleme i magistara i doktora, kad mi nećemo doći do izdržaja. Neće nas niko više pitati, islam će nas tražiti da koga podučavamo islamu. Gotovo. Ali sad je prilika da možda postignemo nešto što nam se neće nekad pružiti. Istog razloga, to treba biti posticaj, jel, da se čovjek trudi. Da uloži trud, da što više doprinosi i da ne misli da ako negdje i živi u određenom mjestu da nema prilike da bude od onih odabranih, da bude od onih koji će uspjeti, da bude od onih jel koji Allah voli, koji su Allahu dragi i koji možda mogu čak biti u onoj skupini koja će biti uvedena u dženet bez polaganja računa. To bi bilo ukratko pitanje ovog hadisa, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijeh, da nas pomogne. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja nema nikoga ne smatram ravno. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.